Predstavništvo fondacije Dog Trust u Bosni i Hercegovini obilježilo je 5 godina svoje podrške u BiH, te najavilo da će se na području općine Iliđa izgraditi jedan od najmodernijih centara za udomljavanje pasa u vrijednosti oko 20 miliona konvertibilnih maraka. Danas obilježavamo 5 godina djelovanja fondacije Dog Trust u Bosni i Hercegovini. Protekli period je bio izazovan, ali mislimo i produktivan. Radeći kroz naših 5 programa i u saradnji sa lokalnim partnerima, mislimo da smo doprinijeli zajednici na više polja. Osim pomoći oko smanjenja broja napuštenih pasa, naše djelovanje i investicija od oko 20 miliona maraka imala pozitivan utjecaj na dizanje svijesti o važnim pitanjima, a mislimo da imala i pozitivan efekat na veterinarsku struku u Bosni i Hercegovini. U proteklih 5 godina provedeni su program usavršavanja veterinarskih stručnjaka, program masovne sterilizacije napuštenih te besplatne sterilizacije vlasničkih pasa, program edukacije školske djece, program obuke pasa, škola za pse, program edukacije javnosti i podizanje svijesti. We're here because it's the 5th anniversary of the work of the Dogs Trust, the UK's largest dogs charity, working in Bosnia and Herzegovina. There's a lot has been done, a lot still to be done, and the key is that these guys have the expertise, they have the money, they just need support so they can get on with the job and deal with this stray dogs problem in a humane and responsible way. U proteklih 5 godina sterilisano je preko 40.000 pasa, te je u odnosu na 2013. godinu broj napuštenih pasa smanjen za skoro 40%. Održano je skoro 6500 radionica u školama na kojima je učestvovalo skoro 130.000 učenika i učenica. Ovo su samo neki od konkretnih rezultata koji su postignuti u proteklom periodu. Namjeravamo se u narednom periodu proširiti na nove regije Bosne i Hercegovine, uvesti nove programe, a posebno smo obradovani najavljenom uspostavom jedinstvenog centra za udomljavanje pasa. Dakle, nastavljamo svoj angažman usmjeren prije svega na uspostavi samoodrživog zvaničnog sistema za upravljanje populacijom pasa, kako bi se problem riješio u skladu sa državnim zakonima i evropskim standardima, ne samo što prije, nego i trajno, jer psima nije mjesto na ulici, već samo sa odgovornim vlasnicima. Pored toga što bi svojim radom centar kvalitetno udomio brojne pse, te tako pomogao humanom rješavanju problema napuštenih pasa, celokupan projekat bi bio od visoke vrijednosti za zajednicu i ovaj projekat bi pomogao i lokalnu ekonomiju, jer bi izgradnju i opremanje centra u vrijednosti od oko 20 miliona konvertibilnih maraka, kao i redovno održavanje izvodili lokalni dobavljači i firme, dok bi u centru bilo otvoreno oko 40 novih radnih mjesta.